Bez obzira na činjenice da je naša zemlja najzagađenija zemlja regiona, da je zdravlje ljudi i stanje okoliša sve ugroženije, da je Bosna i Hercegovina rijetka evropska zemlja u kojoj se ne vrši sistematsko upravljanje i reciklažom otpada, federalni ministar za okoliš Nevenko Herceg blokira sprovođenje zakona o zaštiti okoliša i zakona o upravljanju otpadom. Sve je izvjesnije da 4 godine mandata Nevenka Hercega, ministra za okoliš i turizam federacije, neće ostati zapamćen ni po jednom pozitivnom rezultatu kada je u pitanju rješavanje katastrofalnog stanja okoliša u federaciji. Od početka svog mandata ministar svjesno blokira sprovođenje zakona o zaštiti okoliša i zakona o upravljanju otpadom. Ministar Nevenko Herceg, kadar HDZ-a, odbija da propisivanjem pravilnika o ambalaži i ambalažnom otpadu gotovo trenutno očisti zemlju od ambalažnog otpada. Odbija otvaranje 100 novih radnih mjesta. Odbija prihode od preko 20 miliona konvertibilnih maraka na godišnjem nivou. Odbija otvaranje prostora za strane investicije koje sada nisu moguće zato što ne postoji adekvatan zakonski ambijent. Odbija mogućnost koja je pružena građanima da za svaku ovu bocu dobiju 10 feninga u supermarketu. I odbija uskladiti domaću regulativu sa evropskim standardima. Ukoliko se hitno ne donesu podzakonski akt, CCI će vrlo brzo učiniti sljedeći korak. CCI će vrlo brzo pokrenuti javnu peticiju širom Federacije Bosne i Hercegovine, posebno u najpogođenijim dijelovima federacije poput slivova rijeka, poput Neretve, i pokrenuti zvaničnu inicijativu za smjenu ministra za okolišanje.